Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila 3 javna konkursa. Nova pumpna stanica za podizanje pritiska vode u Stejanovcima. Uskoro koncept pomoći poljoprivrednicima za otklanjanje posledica suše. Uvedeno još autobuskih linija do Ašanje i Brestača. Turistička organizacija Srbije i udruženje Važi iz Iriga organizovali promoturu vinskog puta Fruške Gore. Teško gostovanje Metalcu pred fudbalerima Inđije. Promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i sutra. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je 3 javna konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda i lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja. Za konkurse koje je objavila Uprava za kapitalna ulaganja obezbeđeno je ukupno 1.063.000.000 dinara. Za podršku lokalnim samoupravama na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u realizaciji projekata koji doprinose razvoju i unapređenju saobraćajne infrastrukture obezbeđeno je 602.000.000 dinara. Realizacijom projekata koji se odnose na izgradnju novih saobraćajnica, rekonstrukciju, sanaciju ili ojačanje postojećih, poboljšava se bezbednost svih učesnika u saobraćaju, sigurnije odvijanje saobraćaja, ali i doprinosi boljoj lokalnoj i regionalnoj povezanosti. Lokalnim samoupravama je omogućeno da na konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti vodosnabdevanja i zaštita voda obezbede sredstva neophodna za izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju, sanaciju i adaptaciju sistema za vodosnabdevanje, pripremu vode za piće, prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda. Za realizaciju projekata u ovoj oblasti obezbeđeno je 252 miliona dinara. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine obezbedila je i 209 miliona dinara za podršku projekata u oblasti lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, koji doprinose stvaranju povoljnih uslova za poslovanje, rast i razvoj malih i srednjih preduzeća, kao i povećanje zaposlenosti u Vojvodini. Na ovom konkursu lokalne samouprave biće u prilici da obezbede sredstva za realizaciju projekata izgradnje, dogradnje, rekonstrukcije, sanacije i adaptacije objekata poslovne i turističke infrastrukture u javnoj svojini, uključujući i infrastrukturu koja obezbeđuje funkcionalno integrisanje poslovne i turističke infrastrukture u okruženje, poput saobraćajne, komunalne, energetske infrastrukture i slično. Sva 3 konkursa su otvorena do 20. septembra. U Stejanovcima, selu Rumske opštine, lokalna samouprava je u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom i javnim preduzećem Vodovod finansirala izgradnju pumpne stanice za podizanje pritiska vode kako bi se stvorili bolji uslovi za život meštana. Predsednik opštine Ruma Slađan Mančić obišao je novoizgrađenu booster pod stanicu ističući da veruje da se njome rešava problem u vodosnabdevanju Stejanovca. Ovogodišnja suša je gotovo prepolovila rod ne samo žitarica, već i voća i povrća. Jedina dobra strana u tome je što su poljoprivrednici, ali i država alarmirani, te se odmah pristupilo izradi projekata i ideja kako što veću površinu staviti pod sistem za navodnjavanje. Ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović najavio je da će u narednim nedeljama biti ponuđen koncept pomoći poljoprivrednicima za otklanjanje posledica suše, a to će biti kroz materijalna davanja i preko poslovnih banaka. On je rekao da je mnogo važnije da se spreče takve situacije kroz sisteme za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu, elektrifikaciju i osiguranje, prenosi agencija Beta. Jedan od rizika posle suše je i pojava aflatoksina, pa su proizvođači upozoreni i na to. Govoreći o početku izgradnje sistema za navodnjavanje, on je rekao da će na prostoru Vojvodine biti 11 sistema, a ove godine počinje i izgradnja jednog velikog u Šapcu i Bogatiću. Očekivanja su da se svake godine stavi do 60.000 hektara pod sistem i da za 6 godina većina površina ima navodnjavanje.
Poljoprivrednici će moći da se priključe tako što će plaćati naknadu za vodu, a država će dati povraćaj kroz subvencije 50% od uloženog novca za sisteme za navodnjavanje. Turistička organizacija Srbije i udruženje Važi iz Iriga organizovali su promoturu vinskog puta Fruške gore. Pored poseta odabranim vinarijama, bio je organizovan i panel sa neobičnim naslovom Vinski šta, turizam, pa da. U prostorijama Srpske čitaonice u Irigu. Udruživanjem vinara i vinogradara i njihovim uvezivanjem sa ostalim turističkim subjektima, jedan je od ključnih elemenata jačanja vinskog turizma i ponude koje vinske regije, odnosno vinski putevi, imaju. Time se podstiče kvantitativno i kvalitativno uvećanje ponude i stvaraju se uslovi za standardizaciju i kategorizaciju ponude, kako kod samih proizvođača vina, tako i kod pratećih delatnosti poput smeštaja i gastronomske ponude, istaknuto je na skupu. Uspostavljanje redovnih linija ka svim mestima u opštini Pećinci je jedan od prioriteta lokalne samouprave. Autoprevoznicima se ne isplati da voze prvenstveno zbog malog broja putnika. Problem sa nedovoljnim brojem autobuskih linija muči stanovnike većina naselja u Pećinačkoj opštini, a rešavanje ovog problema je nešto na čemu Pećinačka lokalna samouprava neprekidno radi. Po rečima načelnika opštinske uprave Željka Trbovića, razlog zbog kojeg autoprevoznici odustaju od pojedinih linija je njihova neisplativost, prvenstveno zbog malog broja putnika. Ovaj problem za meštane Ašanje i Brestača je donekle rešen, s obzirom na to da je na zahtev mesnih zajednica uspostavljena saradnja sa prevozničkim preduzećem Autoprevoz iz Pećinaca, te je dogovoreno da se nekoliko postojećih linija produže do ovih mesta. Ovim je značajno olakšan dolazak meštanima Ašanje i Brestača na posao i odlazak u školu učenicima koji se školuju van opštine. Prema najavama Trbovića, Pećinačka lokalna samouprava će nastaviti da intenzivno radi na poboljšanju kvaliteta javnog prevoza. Fudbalska reprezentacija Srbije na korak je od plasmana na svetsko prvenstvo u Rusiji sljedeće godine. Dok su superligaši odmarali u prvoj ligi, nema predaha, a fudbaleri Inđije iz vikenda u vikend imaju takmičarske obaveze. Posle tesne pobede nad Budućnosti iz Dobanovaca na domaćem terenu, sledi gostovanje u Gornjem Milanovcu. Trener fudbalera Inđije Spasoje Jelačić gaji veliki respekt prema ekipi Metalca. Gostujemo ekipi Metalca i pre ovog prvenstva na pitanje vaših kolega koga smatram favoritom za samu borbu za vrh u ovom takmičenju, ja sam odgovorio precizno da je jedan od kandidata ekipa Metalca za sam vrh tabele. Iza toga stojim, smatram da idemo u goste jednoj od najkvalitetnijih ekipa u našem takmičenju Prve lige Srbije. Kao što ste rekli, bivši superligaš, imaju izuzetno kvalitetnu ekipu sastavljenu od individualaca koji imaju određeni kvalitet. Naravno, svi preduslovi postoje da pružimo tamo dobru igru. Kao što ste rekli, teren i ambijent je sjajan, stadion je jedan od najboljih, ako ne i najboljih u našoj sad prvoj ligi Srbije, tako da očekujem jednu našu dobru predstavu gde će naši igrači imati potpunu slobodu i nadam se da će prihvatiti nadigravanje sa ekipom domaćina. Kad kažem nadigravanje, smatram onu jednu pravu prvenstvenu borbu za bodove gde očekujem od svojih igrača da sa jednim velikim zalaganjem, odgovornošću i disciplini u igre pruže jednu dobru kvalitetnu partiju u Gornjem Milanovcu. Oblačno vreme koje je danas preovladavalo u Sremu u većem delu dana će se zadržati sutra. Razvedravanje je za vikend, a osveženje početkom sledeće nedelje. Smena sunčanih i oblačnih intervala nas očekuje i u petak. Temperatura u toku dana iznosit će i 24 stepena, dok će jutro biti malo svežije, oko 15. podeoka. Vikend će početi sličnom vremenskom situacijom, u subotu maksimalna temperatura do 27, u nedelju razvedravanje i dalji porast temperature do 30 stepeni.
i sledeća nedelja počinje sa vrednostima preko 30. podeoka. Utorak, blago zahlađenje i kiša. Prelazimo i na bioprognozu za sutra. Usled očekivanih prilika, oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. U drugom delu dana izvesne tegobe mogu osetiti i astmatičari. Smanjenje radne sposobnosti i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila tri javna konkursa. Nova pumpna stanica za podizanje pritiska vode u Stejanovcima. Uskoro koncept pomoći poljoprivrednicima za otklanjanje posledica suše. Uvedeno još autobuskih linija do Ašanje i Brestača. Turistička organizacija Srbije i udruženje Važi iz Iriga organizovali promoturu vinskog puta Fruške Gore. Teško gostovanje Metalcu pred fudbalerima Inđije. Promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i sutra. Poštovani gledalci, pratili ste centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizije Mega. Gledajte nas i sutra od 18 časova ukoliko ste nešto propustili ove nedelje. U emisiji Sedmica subotom saznajemo koji su to najvažniji događaji bili koji su se zbili u prethodnih 7 dana u Sremu. Hvala vam na pažnji.